Poslije Ranka Lučića Belog, koji je 5 mandata proveo na čelu opštine Berkovići, za novog načelnika ponovo izabran kandidat SDS-a Nenad Abramović. Sa 28 godina on je i najmlađi načelnik u Republici Srpskoj. A razvoj ove nerazvijene opštine u naredne 4 godine bazirat će prije svega na poljoprivredi. Nema realizacije nijednoga ni infrastrukturnog ni investicionog poduhvata, a da ne postoji bivstvovanje toga projekta u planskim dokumentima. Do kraja naredne godine donosimo prostorni plan opštine, a do prve polovine iduće godine strategiju razvoja, oslanjanje na poljoprivredu i nastavak infrastrukturnih projekata u skladu sa našim skučenim budžetskim mogućnostima. Abramović smatra da je potrebno izvršiti veću decentralizaciju vlasti i više pažnje posvetiti malim i nerazvijenim opštinama kako bi se zaustavilo iseljavanje stanovništva. Ova vlada mora da krene u decentralizaciju jer je to navodi i put prema Evropskoj uniji. Ako ozbiljno želi da u tome putu istraje, moraće da sprovede decentralizaciju, a to znači i veće budžete lokalnih zajednica u Republici Srpskoj, a mahom su male lokalne zajednice na području Istočne Hercegovine. SDS ima 6 odbornika, a skupštinsku većinu činit će još po jedan odbornik PDP-a i Srpske radikalne stranke.